I da neko strani sam nebeskih druga i sve dobri car blagoslovi sebi njavu sa različitim bodovima i u svetu oni koji ih jedu jer slušte koji prešla u čast spomen svete velike tri jerarhijske crkve vas da veliko prigore bošene sa tostov svim onima koji pomen vrši slavu slavu istini blagi sve možno njihovo spasenje i da opuse tvoje veše dobro posljednički molitvama kraj svete vlasti naše Bogorodice i svete velike tri jerarhijske crkve vas da veliko prigore bošene sa tostov svim onima koji to vrši slavu slavu ispuni blagi sve molbe na njihovo spasenje da oprosti svoje večne dobro posljednički molitvama presveta vratiti sa našim Bogorodice i svi tvoji sveti kad ti blagosliješ i osvećuješ sve i svak Hrista Bože naš i tebi slavu unosimo Otcu i Sinu i Svetom Duhu sada i uvek u vekove vekova. Amin. Gospode Isuse Hriste Bože naš blagoslovi hleb ovaj i vino ovo duhom tvojim svetim sada svagda i uvek u vekove vekova. Amin. U slavu Božiju, a u časti smo me sveti, ta velika tri različite crkve, Vasa Velikova, Grigorija Bogoslova, i Jovana, da to sam presvetilo, Gospode Bože naš, njihovi molitvama primi žrtvu ovu pred nebeski svoj žrtveni, mami, milosta, i sina, i svetoga duha. Amin. Ime Otca i Sina i Svetoga Duha. Amin. U ime Otca i Sina i Svetoga Duha. Amin. Slava tebi, Hriste, Bože apostolo, pohvalo, mučeniko radovanije, ide propovijed Trojica jedinog znaja. Zajeli tvoj njema i njevo štere, i rodi sina, Emanuila, Boga za i čelovjeka, Gospodi, ja je moje, se veličajuće njegu uvladaje. Odim nam, Bože, po velikoj milosti svoje, molimo ti se usliši i pomiluj. Molimo, Gospodi, Bože, koji uopće premiš i slavu slave za njihove srodnike, prijatelje, za zdravlje, za sjenje i svako rozobranje. Čovjeku ljubi Bog i da mi slavno nosimo Otcu i Sinu i Svetome Duhu, sada i uvek i u vekov vekova. Hristos Isusni Bog naš molitvom svetu, svam te na tapu toku. Sve trojice ti je različite sa svetom bitnim što mi čeka slava, lepo kustva, da u miru i zdravlju naši sada što je reći, da je zdravljena. Da ti zajedno očekujemo da prosimljamo u slavu Božiju i u spomen sveta i u čast sveta vjera. Neko mi je srećno blagosloveno, ovu svetu sad ugasio, pa što da neko počne ručat, upaliti svetu, izlomiti polaš, izlomiti polaš, poljivo i sve kako ide i po redu. Ja ću gledati da stignem, dragi se Bog, zato ćemo da ne mogu obećati da se vam ne radi. Što do mene stoji gledeći, ako me nema, neko mi je srećno, vi počinite i Thank you.
Evo. Ma kako, nemoš i izvući stigle. Kako da neko, da nam bebe. Marim. Da nam bebe. Da. Kažite mi ko ćete da drže i ovaj... Pa bilo bi dobro kad je kreo. Pa naravno, samo vi kao...